Penzionersko popodne, teme, politika, zdravlje, ali i kako preživjeti od penzije. Esma Mukanović kaže, poput ostalih penzionera primorana je kupovati oprezno, na akcijama i svaku marku dva puta prevrnuti. A sad i dobro moramo voditi računicu. Šta ćemo kupiti za jesti? Treba režije platiti. Prvo režije, da se ne isključi. Jel ga odmah isključili? A hrana, nako, po mogućnosti. Drugo nema ništa. Umjesto da penzionerske dane provode u miru, jedan dio po svoje obroke ide u javnu kuhinju ili restoran dobre volje. Dobru volju od nadležnih ne dobijaju. U federaciji je prosječna penzija od kraja 2019. do danas porasla za 42,61%. U Republici Srpskoj nešto više. U posljednje tri godine najviše su poskupjeli šećer, krompir, ulje, jabuka, kruh, mlijeko. A nema gotovo ni jednog proizvoda koji je za taj period pojeftinio. U ovom periodu bilo 5 vanrednih i 5 redovnih usklađivanja, ukupno 10 usklađivanja. Zbir procenata povećanja penzija u ovom periodu od 4 godine iznosio je 44,81%. Uz učestala poskupljenja daleko je to dovoljnog za život, kažu penzioneri. Januarska penzija koja će biti isplaćena u ponedjeljak, najniža bit će 565 maraka. Onaj koji je radio 40 godina imat će 674 marke. Ili prosjek svih penzija 613 maraka. Ako uzmemo porediti sa potrošačkom korpom, to je 21% od potrošačke korpe. Znači, treba nam 5 mjeseci da primamo penziju da bi potrošačka korpa bila zadovoljena. Kako žive? Žive na škrge, žive na vresiju, žive od akcija, idu od trgovine, trgovine. Borim se samo da ne spadem, da bi nekome morao doći pred vrata pa da recimo kažem, brate, meni je došlo do udena. E to mi je, drugo ništa. Januarske penzije na njihovim računima donijeće tek nekoliko desetina maraka više. Potezi koje čini vlasti su ocjenjuju neprimjetni u odnosu na poteze onih koji dižu cijene. Odmor od sumorne svakodnevnice najčešće pronalaze na klupama. Život je to ogromnog broja penzionera. Neki kažu primorani su i da rade dodatne poslove kako bi preživjeli, iako bi u stvari trebali da uživaju u podovima dugogodišnjeg rada. Armin Pašić, BHT1, Bihać.